Milorad Dodik, koji je lider SNSD-a, rekao je da će politička reprezentacija iz Republike Srpske na najbolji način predstavljati Srpsku u zajedničkim institucijama u Sarajevu. Dodao je da je na nivou BiH stvorena srpska politička reprezentacija okupljena oko SNSD-a, te da će predsjedavajući Savjeta ministara Zoran Tegelti okupiti ljude iz drugih reprezentacija s ciljem koncipiranja politika koje bi mogle da budu zajedničke, poput onih u vezi sa finansijskim tržištima i MMF-om. Najteže godine koje su u nekom ekonomskom, finansijskom smislu prolaze nas bez MMF. Zadnje dvije godine nemamo aranžmana. Ima neki potpis, on se ne realizuje. Sada MMF najavljuje. Veliko je pitanje da li nama treba više MMF u tom pogledu. MMF dolazi sa rigoroznim zahtjevima. Jedan od tih zahtjeva je, recimo, da se drži javna potrošnja, a to znači smanjuje plate u javnom sektoru. A mi mislimo da upravo plata je najvažniji razlog zašto ljudi odavde odlaze i premještaju se u inostranstvo i zašto traže neke nove poslove van odavde. U svakom slučaju, dakle, jedna od politika koje možemo raditi jeste i moramo raditi jeste povećanje plata. Zato postoje primjeri, postoje ekonomske saznanja, znanja zbog tome kako to treba učiniti. To nije uopšte teško uraditi. Moramo povećati plate u naredne 2-3 godine, sigurno 30-40% na nivou cijele BiH, poručuje Dodik. Time se kumulira veća potrošnja. Kad se kumulira veća potrošnja, onda to znači veći prihod. Mi ne smijemo ostati na ovom nivou. Naš rast je spor. 3% je u uslovima kada vidite okruženje. Nije ni malo. Ali je nedovoljno da mi imamo iskorak, da se osjeti ta dobrobit. Moramo zaštiti svoje proizvodnje. Moramo se dogovoriti da kažemo, ljudi, moramo zaštiti naše proizvođače. Pusti tu liberalnu teoriju koja ide za tim da multinacionalne kompanije su glavne, a država ne znači ničemu. Mi nemamo multinacionalne kompanije. On je naveo da Republika Srpska danas ima 275.000 zaposlenih, što je, kako je naglasio, najveći broj od kada Srpska postoji. Mi hoćemo veće plate i bolji standard. A to možemo da uradimo ako radimo s poslovnom zajednicom. Ako zovnemo sve te ljude, preduzetnike, ako promijenimo mentalitet o njima, ako se ne misli da su oni lopovi, da su oni koji samo kradu i tako dalje, nego privrednici koji znate kako, ja sam bio, ja sam imao 190 radnika u privatnom preduzeću. Znate kako brzo prođe, isplaćivao smo plate 4. u mjesecu. Ja ne mogu da se okrenem 4. proći. Svi ti ljudi se suočavaju s tim. To je realan život. Mi moramo njima pomoći. Moramo im pomoći da ih zaštitimo. Ne postoji konsenzus o povećanju PDV-a, rekao je Dodik i dodao da je prema njegovoj ocjeni važno raditi na uvođenju diferencirane stope kako bi osnovne namirnice i oprema za bebe bili dostupniji. Ističe da podržava reformu obrazovanja u Srpskoj, a uoči Dana Republike, poručio je da će on biti obilježen svečano, te po prvi put sa aktivnostima u gotovo svakoj opštini Srpske. Dodao je da Republika Srpska ima pravo da obilježava 9. januar kao datum svog nastanka i da u tome niko ne može spriječiti. Podsjetio je da mnogi ulice, trgovi, ustanove u lokalnim zajednicama i autoput nose naziv 9. januar. Dodik je svim ljudima u Republici Srpskoj i BiH čestitao predstojeće praznike uz uvjerenje da će ovaj prostor očuvati mir i stabilnost.